Samo pritisnite Clean i dopustite da vam Roomba iz iRobota pomogne u čišćenju svakodnevnog nereda. Niz senzora automatski navodi Roombu kroz vaš dom za čišćenje ispod namještaja, uz rubove i po uglovima. Roombin patentirani trostupanjski sustav čišćenja podiže, četka i usisava prljavštinu s podova te se sam puni, što znači da su vaši podovi uvijek čisti. Vi i Roomba iz iRobota. Better together.